120 sekundi televizije Banat. Prezentacija javnih poziva za zapošljavanje za 2023. godinu održaće se u četvrtak 30. marta u 11 sati u prostorijama Skupštine opštine Alibunar, Mala sala, Trg Slobode 15. Događaj organizuje Pančevačka filijala Nacionalne službe za zapošljavanje. Na ovom događaju biće prezentovani javni pozivi i konkursi Nacionalne službe za zapošljavanje koji su objavljeni od 20. februara na sajtu Nacionalne službe. Savet mesne zajednice Alibunar u saradnji sa opštinom, a na zahtev meštana, postavio je usporivače brzine sa pratećom signalizacijom u ulicama Vojvođanska i Banacka. Novi usporivači postavljeni su u neposrednoj blizini popularnog izletišta Šica. Pored Alibunara, novi usporivači brzine postavljeni su i u Banackom Karlovcu, Nikolincima, Vladimirovcu, Seleušu, Novom Kozjaku, Dobrici i Ilanči. Uskršnji bazar u organizaciji Udruženja kreativaca Vršac i Kulturnog centra biće održan u Domu vojske 1. i 2. aprila od 10 do 18 časova. U Domu omladine u Vršcu u subotu od 22 časa je DJ veče. Radi pravovremenog otkrivanja kvara, curenja gasa na mreži, radnici javnog preduzeća Polet Plandište i sektora za distribuciju gasa narednih dana pojačano rade na proveri mreže detektorima po naseljenim mestima. Gasna mreža na teritoriji opštine Plandište je jedna od najstarijih u Srbiji i u proteklom periodu je bilo dosta gubitaka, zbog toga je neophodno preduprediti eventualna curenja i svesti gubitke na minimum. Vreme u Vršcu okolini danas suvo i nešto toplije u odnosu na jučerašnje vrednosti, najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.